Ovdje imamo općenitost ajeta da se ne jede šta? Inne maharrame alejkum un mejte. Zabranjeno vam je strv. Imamo sad izuzetak iz te strvi. Imamo li ajet o tom izuzetku? Imamo li ajet koji izuzima nešto iz te strvi? Nema. Nemamo ajet, nego imamo hadis. Dobro, može li hadis biti snaga da suži i ograniči značenje, što kaže restrikcija značenja? Može li ajet biti toliko jak da on ovaj hadis, ajet je došao općenit. I sad hadis treba da suži njegovo značenje, kaže ne odnosi se baš tako na prvi pogled kako se razumije, nego tu ima nešto po sredi drugo. Može li hadis biti ta snaga? Ako je daif, ne može sigurno. Znači, oko toga nema razilaženja među učenjacima. Ako je daif hadis, on nema tog udjela. A ako je hadis sahih, e onda tu postoji razilaženje. Ono što je bitno, braće, znati jeste da su, često se kaže, Kur'an prvi izvor šerijata, sunnet drugi izvor šerijata. To nije ispravno tako kazati. Nije možda u potpunosti pogrešno, ako se posmatra s jednog aspekta, pojasnit ćemo. Ali treba kazati, Kur'an i sunnet su izvor zajednički islam. E sad, ako ti kažeš, dobro, jesu li Kur'an i sunnet, je li način prenošenja isti? Ili je li stepen snage kako su prenešeni ta dva izvora isti? Kažemo, nije definitivno, jer Kur'an to je najveći oblik čega? Tevatura. Nema na zemlji ništa da je preneseno oblikom tevatura kao što je, jer u svakoj generaciji ga prenose milioni hafiza, koji to pamte, da ne govorimo pisanje, štampanje i tako dalje, milioni i milioni, desetine miliona hafiza prenosi u svojim prsima. Pa je to najjači oblik mutevatira. Međutim, ne znači da se kaže, jer često ljudi kažu Kur'an pa sunnet. I dok mu sunnet nešto nije u skladu po njegovom viđenju sa Kur'anom, kaže ne, kaže ajeti završen. Ne može tako. Pa to je rekao poslanik, kao sam rekao, ma jen ti kuani lehova, in huva ila vahju juha. To ne govori to poslanik, ali od sebe. Sunnet je objava. Kaže Hasan ibn Atije, dolazio je, imam dar mi je zabilježio u svome sunenu, dolazio je, kaže, Džibril poslanik sa sunnetom, kao što mu je dolazio sa Kur'anom. I to je definitivno tačno. Uprotivno je bilo da je poslanik sa govorio u sunnetu, nešto što govorio od sebe, pričao onako, jel tako? Ne, to je nemoguće. Ono što je govorio od sebe, to nam je rekao da je od njega. Pa bi na kraju rekao, kaže, vi to bolje znate od mene. Bolje se razumijete u dunjalučke poslove od mene. Ja nisam došao da vas pouči kako ćete kalemiti palme i kako ćete, nego prevashodno sam došao sa uputom od moga gospodara. Huden lil muttaqin, to je jel tako, uloga Kur'ana, da bude uputa šta? Vjernici. To ograničenje značenja ispravno je da može. Jer sunnet pojašnjava općenitost šta? Kur'ana. I ne mora biti mutevatir. Ne mora biti mutevati. Dovoljno je znači da dođe vjerodostojan hadis i da ograniči značenje, znači, je li tako, ono što je došlo u sunnetu, je li, da ograniči, je li sunnet, da ograniči značenje, je li, Kur'ana. I to je stav većine učenjaka u sunfika. Većina učenjaka, znači, zastupa taj stav.